Dobroveče, 23. decembar obilježili su sljedeći događaj. Domić, priželjkivao sam puno bolji rezultat rada ovogodišnje vlade. Dato zeleno svjetlo za donošenje pravilnika iz oblasti zaštite na radu. Vlada naredila naći rješenje za državno poljoprivredno zemljište. FUP pretresao zgradu gradske uprave u Bihaću. Eksplozija na aerodromu u Istanbulu. Gradonačelnik distrikta danas je upriličio godišnju konferenciju za novinare, na kojoj je sublimirao godišnji rad vlade. Bilo je i uspona i padovano. Prvi čovjek distrikta je, kako reče, očekivao mnogo bolje rezultate. Mnogo stvari je obilježilo tekuću godinu. Jedna od njih koja se zasigurno neće dugo zaboraviti jeste pitanje Srebrenice. Drugi trenutak političkog djelovanja bio je usvajanje budžeta, koji i nije završio slavno zahvaljujući odluci Apelacionog suda. Usvojen je uspješno od treći puta. Bilo je mnoštvo rekonstrukcija vlade, pa evo i danas će biti još jedna u nizu rekonstrukcija vlade, Šef odjela za komunalne poslove, Mir Drpljanin se zahvalio na radu u vladi, podnio je ostavku jer odlazi na drugu, drugu dužnost. I e, jedna od karakteristika funkcioniranja ove vlade jeste mnogo promjena. Skoro 30 ljudi je prošlo na ovaj ili onaj način kroz mjesta članova vlade, doduše ne samo u ovoj godine, nego u prethodne tri godine. I to isto govori i o turbulentnim političkim odnosima i relacijama koje vrijede na prostoru Brčkog distrikta. Ima i dosta pozitivnih stvari koje su obilježile tekuću godinu. Jedna od njih je svakako dugo očekivana izgradnja glavnog transportnog cjevovoda. Nezaobilazna je i zaobilaznica, također dugo čekana. Dugo godina se čekalo i na usvajanje regulacijonih planova. Od 2005. godine, od prilike, ili 2006. nismo usvajali regulacijske planove zbog problema džamije u gradskom obuhvatu. E, u ovoj godini smo se bili zarekli da ćemo riješiti pitanje i džamije i nismo uspjeli naći zajednički e, jezik da to pitanje riješimo i to je problem koji će opterećivati ne samo ovu vladu, nego i sve buduće vlade koje budu funkcionirale na prostoru e, Brčko-Distrikta. Još uvijek nije završeno sve potrebno oko zakona u lovu, valja svakako spomenuti. Iako se radilo mnogo na tome, i dalje je rak rana sistem posticaje u poljoprivredi, a o kome se i tekako pričalo u tekućoj godini. Pokušaj reformiranja e, sustava poticaja u poljoprivredi je prouzročio dvije traktorijade ovdje u samom centru grada. To je jedan posao koji stoji pred vlastiću Brčkog distrikta da se uredi na jedan drugačiji način. Slična je situacija i sa poticajem u gospodarstvu, gdje se u istinu izdašno potiče gospodarski razvitak na prostoru Brčkog distrikta, kao što se potiče i poticaju poljoprivredi, jer smo u ovoj godini 12,5 milijuna maraka sa svim dugovima iz proteklih deset godina isplatili. Rezultat ta dva poticaja Nije ono što sam ja očekio kao gradonačnika, a to je da bude više zaposlenih i u poljoprivredi i u gospodarstvu, ali toga nije bilo. Čini se da je ova godina bila prekratnica za mnoge stvari, tako je i sa mnogim zakonima koji su u svanje čekali čak i godinama. Nadalje, godinu je i okarakterisao novi šef policije koji je zamijenio starog nakon dva mandata. Distrikt je u ovoj godini u nadležnostima koji su nam pripadale i servisirao sve ono što je zakon propisao i na neki način osigurao financijska sredstva i za zdravstvo i za obrazovanje i za sigurnosne agencije tipa policije i pravosudni sustav i U istinu smo imali i izvjesnih aktivnosti i e, u oblastima e, i gospodarskog razvitka i izgradnje infrastrukture i e, naročito se puno radilo na otklanjanju i završetku biti e, otklanjanja posljedica poplava, završetka davanja ljudima koji su bili e, zahvaćeni poplavama. Bilo je tu još mnogo i uspona i padova, a evo kako prvi čovjek distrikta, generalno govorići, ocjenjuje rad vlade Brčko distrikta Bosne i Hercegovine u 2015. godini. Kao gradonačnik Brčkog distrikta moram biti iskren pa reći da sam priželjkivao puno bolji skor ove godine i puno stvari koje smo započeli na razini izvršne vlasti, ja i sam osobno, nismo uspjeli e, dovesti u situaciju da postignemo konsenzus svih donositelja odluka koji dolaze iz sva tri konstitutivna naroda i to je nešto što je na neki način ostala kao neka vrsta žali e, kod mene i vjerujem da i mnogi moji kolege u izvršnoj vlasti tako nešto ovoga osjećaju, ali to je ta naša realnost. Snimak kompletne godišnje konferencije za novinare gradonačelnika Brčko distrikta možete pogledati sutra od 20 sati na BDC televiziji. Vlada Brčko distrikta nastavila je danas zasjedanje te je absorbovala nekoliko tačaka od općeg značaja. Dato je zeleno svjetlo za pokretanje procedura oko donošenja nekoliko pravilnika vizanih za zaštitu na radu. 2013. godine je donesen zakon o sigurnosti i zaštiti radnika na radu kojim je regulisana i obaveza donošenja podzakonskih hakata. Šest pravilnika za čije smjernice je vlada dala zeleno svjetlo regulisat će niz segmenata. Za uvjete izdavanja licenciji, za obavljanje poslova sigurnosti i zaštite zdravlja, kao i za način polaganja stručnog ispita, do sada nisu postojali definisani propisi u distriktu. Do sad Brčko distrikt nije imao taj propis i dobro je da ga sad imamo, ovaj do, entiteti već to imaju. Do sada nije bila regulisana ni oblast o postupku u procjeni rizika na radnom mjestu u radnoj sredini. Uređenje gradilišta također će biti regulisano pravilnikom, kao i postupak i rokovi preventivnih i periodičnih pregleda i ispitivanja oprema za rad, te uslova radne sredine, odnosno hemijske, biološke i fizičke štetnosti. Oblast sigurnosti i zaštite zdravlja bila je regulisana propisima, ali oni nisu bili izvorno distriktovi. Radi se o tri pravilnika gdje smo do sad imali propis iz bivše države, odnosno iz republika i jedan iz entiteta i tri propisa gdje Brčko distrikt nije imao, nije imao propisi samim, tim ovaj, drago nam je da, da je vlada danas usvojila smjenice za izradu nacrta i slijedi znači njihova izra, izrada. Inspektorat Brčko distrikta već ima koncepte nacrta pravilnika sačinjene od strane komisije i oni će se u skladu sa usvojenim smjernicama doraditi i proslijediti vladi na razmatranje. Sudbina poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Brčko distrikta bila je jedna od tema lokalne izvršne vlasti. Analiza korištenja državnog poljoprivrednog zemljišta bila je aktualna u proteklom periodu, tim više što su poljoprivrednici zainteresovani za njen zakup. Međutim, brojni su problemi zbog kojih to nije moguće sprovesti u dijelo, a prednjače oni administrativne prirode, tvrde nadležni iz vlade. Pravila takva da jednostavno licitacija je jedini i osnovni uslov da bi neko dobio poljoprivredno ona zemljišta. Pašalić ističe da se sprem ove problematike treba odnositi ozbiljno, jer treba pratiti standarde i prioritete ostatka svijeta. Nama je jasno da je proizvodnja hrane najbitnija, prema tome sprem državnog poljoprivrednog zemljišta se tako trebamo i odnositi kao stvari u, od javnog interesa i koje treba da unapređuje poljoprivrednu proizvodnju. Zato je pokrenuta inicijativa da se u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnom imovinom promjene pravila vezana za način dodjele poljoprivrednog zemljišta. Na način da pored licitacije uvedemo i dodatne Kriterije. Znači, po nama bi to prije svega bili kriteriji koji se odnose na objem poljoprivredne proizvodnje, na posjedovanje stoke, mehanizacije, a i moglo bi se ići i u pravcu da se ograniči znači, maksimalna površina koja se dodjeljuje. Ako bude političke volje, pravilnik bi u ovom smjeru i mogao pretrpeti izmjene. Valja napomenuti da poljoprivredno zemljište u vlasništvu distrikta nije za nemarivih razmjera, a bilo bi mnogo veće kada bi se zapuštene površine dovele u red, a minirane deminirale i stavile u funkciju poljoprivredne proizvodnje. Službenici Federalne uprave policije Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova, postupajući po naredbi kantonalnog suda Unsko-Sanskog kantona, danas su vršili pretrese službenih prostorija u gradskoj upravi Bihać, koje koriste visoko rangirani zvaničnici grada Bihaća, a koji se dovode u vezu sa krivičnim dijelom zloupotreba položaja ili ovlasti krivičnog zakona Federacije BiH. Pretresi su vršeni pod nadzorom podstupajućeg tužioca kantonalnog tužilaštva Unsko-Sansko kantona, koji će se očitovati o daljnim mjerama i radnjama. Saopšteno je to iz Federalne uprave policije. Sledi pregledi ostalih vijesti iz naše zemlje koje su obilježile današnji dan. Neka Božić donese utjehu vjere svima koji trpe, koji su izgubili nadu, koji su obespravljeni, koji žive na rubu društva i siromaštva. Posebno neka donese radosti maloj djeci kojoj otimaju dječji osmih. Neka zavlada praveden mir u našoj zemlji i u cijelom svijetu. Naglasio je u poruci povodom najradosniji katoličkog blagdana Božića nadbiskup, biskup vrh bosanski kardinal Vinko Puljić. Čovjeku današnjice potrebna je ta poruka radosti i nade koja kaže da nam se Bog daruje svojim milosrđem i praštanjem, da nas grli svojom ljubavlju. Opet nam dođe Božić izvor radosti vjere. Ta Božićna radost i mir neka vam donese obilje Božijeg blagoslova u novom 2016. ljetu. Uz čestitku srdačno vas pozdravljam i na sve zazivam obilje Božijeg blagoslova. Zaključio je u Božićnoj poruci kardinal Vrh Bosanski Vinko Puljić. Zbog složenog zdravstvenog stanja Martin Raguž je podnio zahtjev da odstupi sa funkcije predsjednika stranke. Kolegiji HDZ-a 1990 je na jučerašnjoj sjednici, održanoj u Mostaru, prihvatio zahtjev predsjednika Raguža za povlačenje sa pozicije predsjednika HDZ-a 1990. Martin Raguž će, u zavisnosti od zdravstvenog stanja, učestvovati u stranačkim procesima kroz hdz 1990 i Dom naroda parlamentarne skupštine BiH. Sukladno statutu HDZ-a 1990, Središnji odbor HDZ-a 1990 će imenovati vršitelja dužnosti predsjednika HDZ-a 1990 do održavanja izbornog sabora, koji se prema statutarnim odredbama treba održati u sljedećih 12 mjeseci. Željka Cvijanović, predsjednik vlade RS-a na preskonferenciji, je izjavila da će novi zakon o radu biti razmatran naredni sedmice u hitnoj proceduri. Dodala je da se uskoro očekuje sazivanje kolegijuma Skupštine i da će potom biti određen tačan termin održavanja sjednice Narodne skupštine RS-a. Izrazila je žaljenje što će sindikalci odlučiti da se povuku iz pregovora uz ocjenu da bi za radnike bilo bolje da su sindikati ostali u razgovorima i pokušali da utiču na bolja rješenja. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine podigao je optužnicu protiv jedne osobe zbog ratnog zločina na području Srebrenice. Optužnica je podignuta protiv Milana Bogdanovića, rođenog 19. oktobra 1950. godine u Srebrenici, državljani na Bosni i Hercegovine. Optuženi se tereti da je u periodu od 10. jula do kraja Oktobra 1995. godine učestvovao u progonu bošnjačkog stanovništva i zaštićene zone UN-a Srebrenica ubistvima prisilnim premještanjem stanovništva nezakonitim zatvaranjem i prisilnim nestancima civila bošnjaka Sudija za prethodno saslušanje kantonalnog suda Tuzla potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona protiv Jerka Ivankovića Lijanovića, Suada Čamđića, Merseda Šerifovića i Stipe Šakića. Optužnica je podignuta zbog postojanja osnovane sumnje da su u udruženju koje je organizovao Lijanović počinili krivično dijelo udruživanje radi činjenja krivičnih dijela u sticanju sa produženim krivičnim dijelom zloupotreba položaja i ovlaštenja, a vezano za nezakonitosti prilikom dodjele posticaja poljoprivredni činovnicima na području Tuzlanskog kantona i Federacije BiH i to u periodu od 2011. do kraja 2014. godine. U istom predmetu je ranije tužilaštvo zaključilo sporazum o priznanju krivice sa Edinom Majanovićem, bivšim ministrom poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u vladi Tuzlanskog kantona. Sporazum je prihvatio kantonalni sud Tuzla te je donio osuđujuću presudu i izrekao mu kaznu zatvoru u trajanju od jedne godine. Vlada Federacije BiH razriješila je dužnosti direktora Federalne uprave za inspekcijske poslove Brahima Tirka, a na njegovo mjesto imenovala Anisa Ajdinovića, do sadašnjeg šefa službe za odnose sa javnošću Federalne uprave za inspekcijske poslove. Dosadašnji direktor Ibrahim Tirak imenovan je na poziciji direktora Federalne uprave za inspekcijske poslove 2007. godine. Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade Kantona Sarajevo odlučilo je da u četvrtak 24. decembra neće biti nastave u osnovnim i srednjim školama na području Kantona Sarajevo. Razlog obustave je povećana zagađenost zraka u dužem periodu, što uzrokuje zdravstvene tegobe kod stanovništva. Ministarstvo je saopštilo da je važećim zakonima iz oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja propisano da se odgojno-obrazovni rad smije prekidati samo u slučaju elementarne nepogode, epidemije ili sličnih opravdanih razloga. Zbog Povećani koncentracija zagađujućih materija u zraku stanje pripravnosti je proglašeno i u Zenici i na području Tuzle na lokalitetima Skveri i Bosanski kulturni centar kvalitet zraka odgovarao je kvalitetu prekomjernog zagađenja građanima se preporučuje da smanje boravak na otvorenom da izbjegavaju duže otvaranje prozora i izlaganje fizičkom naporu iz zdravstvenih ustanova preporučuje se korištenje zaštitnih maski Federalni ministar za pitanje boraca i invalida odbranbeno oslobodilačkog rata Salko Bukvarević uručuje danas ugovore, ključeve i vozila za 80 ratnih vojnih invalida 100% prve grupe. Radi se o automobilima koji su prilagođeni potrebama krajnjih korisnika. Federalni ministar Bukvarević naglasio je da se tim aktivnostima nastavlja realizacija strateškog opredeljenja Vlade Federacije BiH i Resurnog ministarstva, da se dostignuti obim prava boračkih kategorija neće i ne može smanjivati. Spremni su, kaže, da ih zajedno njima pravno u obliče ponude vladi i parlamentu te izrazi uvjerenje da će se na takav način postići cilj, a to je vraćanje dostojanstva boračkoj kategoriji, ljudima koji su bili spremni dati dijelove tijela i živote za slobodnu i odbranu Bosni i Hercegovine. Vrijednost projekta je 1.912.000 konvertibilnih maraka bez PDV-a, a sredstva su odobrena i osigurana budžetom Federacije BiH za ovu godinu. Pratite centralne vijesti BDC televizije. U nastavku donosimo. Upozorenje za potrošače veliki uvoz prehrambenih proizvoda iz Europske unije, roba sumnjive kvalitete i ninskih cijena. Paketići najmlađim članovima udruženja dijabetičara. Najava velikog uvoza prehrambenih proizvoda iz Evropske unije bio je povod za sazivanje konferencije za medije Udruženja za zaštitu potrošača Brčko distrikta koja je održana u prostorijama Brčanskog omladinskog centra Po informacijama Udruženja za zaštitu potršača sa prostora Brčko distrikta, veliki uvoz prehrambenih proizvoda iz Evropske unije mogao bi sa sobom donijeti opasne posljedice za građane distrikta i Bosne i Hercegovine. Navodno se u tim uvoznim proizvodima krije roba sumnjive kvalitete i niskih cijena. Da potršače upozorimo da vode računa prilikom kupovine i konzumiranja tih proizvoda, da obavezno čitaju deklaracije proizvoda, zemlja porijekla, kvalitet i tako dalje, sastojke u deklaracijama i da na neki način pozovemo na, na budnost potrošača. Ona je zadvoljavajuća po pitanju materijalnih i recimo platnih stretava naših potrošača, ali ona je donekle u nekom pojmu, da ne kažemo opasna. Moraju se potruditi da bar ako ništa vide taj rok trajanja te robe koja može makar da garante u tom periodu neke probleme, da ih ne bude tih problema. Cijena nafti na svjetskom tržištu u drastičnom je padu. U nekim zemljama Evropske unije padaju i ostale tržične cijene, ali u Bosni i Hercegovini to i dalje nije slučaj. Trgovci i dalje imaju cijene kakve, kakve imaju, što na sve ukazuje da je cilj trgovaca samo da profit, sliču profit. Uvoz hrane u Bosnu i Hercegovinu premašio je cifru od 2,5 milijardi konvertibilnih maraka, dok izvoz prehrambenih proizvoda iznosi tek oko 500 miliona. Tu je prije svega riječ o voću, povrću, mesu i mliječnim prerađevinama, koje naša zemlja može proizvesti u potrebnim količinama za svoje tržište, ali i za izvoz. Organizacioni odbor SDP-a Brčko upriličio je danas tradicionalnu desetu podjelu novogodišnjih paketića najmlađim članovima udruženja diabetičara Brčko distrikta. Udruženje Diabetiča Brčko distrikta ove godine obilježava desetu godišnicu rekreativno-edukativnog kampa koji se organizuje za najmlađe članove ovog udruženja. Trenutno ima 28 oboljelih od diabetesa, a kod troje njih, pored ove bolesti, diagnosticirane je i celijakija. Novogodišnji paketići, kao mali znak pažnje, bili su razlog njihovog velikog osmijeha na licu. Čas mi je zadovoljstvo da je ove godine možemo biti dio ove manifestacije i da ovim malim našim drugarima možemo dati, dati paketiće i reći im i ukazati da su uvijek, da će SDP uvijek biti uz njih i da ćemo svake godine i narednih godina ovaj, rado se odazvati njihovom pozivu i dati poruku svim građanima Brškovog distrikta da ne smiju zaboraviti u malu populaciju, da moraju voditi računa o svim sredstvima, svim pomagalima koja su njima potrebna. Svake godine misle na nas, nikada nas nisu zaboravili, žele da im uljepšite novogodišnji praznik i mi smo od srca zahvalni. Udruženje Diabetičara Brčko distrikta stoji na raspolaganju svojim članovima i otvoreno je svakim radnim danom od 7 do 14 sati. To pored svakodnevnih edukacija tu imamo e, razne ljekare, različite specializacije koji dolazi, koji drže predavanja. E, svakog 14. što bih želio da istaknem jeste da naše majke i djeca se druže svakog 14. u 16. času u našim prostorijama. Ove aktivnosti SDP-a motivisane su na dolazećim novogodišnjim praznicima sa željom da izađu u susret svima onima kojima je pomoć potrebna. Jedna čistačica je poginula dok i druga povrijeđena u eksploziji koja se dogodila na aerodromu sa Biha Gokčen u Istanbulu, saopštila je avio kompanija Pegaz. Žena koja je poginula u eksploziji je Zeira Jamak. 30 godina. Preminula je zbog teških povreda glave. Incident se dogodio kada nije bilo putnika i nije ugrožen redovni avionski saobraćaj. Prema saopštenju koje je stiglo sa aerodroma, istraga u uzroku eksplozije je u toku. Na aerodromu se nalazi naoružana policija koja je pojačavala sigurnosne provjere na ulazu na aerodrome. Uzrok eksplozije je nepoznata, a policija istražuje Da li se radilo o bombi? Operater aerodroma je rekao da nije bilo nikakvih problema sa polijetanjem i sletanjem aviona. U toku je istraga o uzroku eksplozije. Sledi pregled i ostalih najvažnijih vijesti svijeta. Dva muškarca su uhapšena danas u antiterorističkoj operaciji u Sidneju nekoliko sedmica nakon hapšenja pet osoba osumnjičenih da su htjele napasti zgradu vlade. Policija je uhapsila dva čovjeka u okviru akcije Apple Buy, tražeći osobe osumnjičene da su umješane u terorističke akcije u zemlji, saopštila je lokalna policija. Australija je pojačala stanje uzbune prije godinu dana, usvojila novi zakon u domenu sigurnosti i izvela niz antiterorističkih operacija. Spasilačke ekipe pronašle su danas mladića koji je 70 sati preživio ispod ruševina nakon što je prije tri dana klizišta od blata i građevinskog otpada zatrpalo 33 zgrade u Industrijskom parku u gradu Šanženu na jugu Kine. Spasan je 19-godišnji Tiang Ceming koji je preživio skoro 72 sata zahvaljujući sjemenkama i voću koje je zajedno s njim bilo zatrpano. Mladić je izuzetno iscrpljen i smrskana mu je bila noga zbog čega je operisan prenijele su agencije. Spasiocima je bilo potrebno dva sata da bi ga izvukli iz podruševina. Mladić je lupao kamenom kako bi privukao pažnju spasilaca. Još jedan muškarac je također pronađen živ, ali je on preminuo poslije nekoliko sati sa opštili su vatrogasci. Zvanično se 76 osoba vode kao nestali. Iračke snage provode ofanzivnu akciju čišćenja Ramadija od terorista islamske države, grada koji je u rukama i ESA bio od maja ove godine. Ušli smo u centar Ramadija sa više frontova i počeli smo da čistimo stambene dijelove. Grad će u potpunosti biti očišćen u sljedeća 72 sata, rekao je port parol Iračke službe za antiterorističku borbu. Od kada je u rukama islamske države, Iračke snage pokušavaju da ponovo zauzmu Ramadi, glavni grad zapadne provincije Anbar. Port Parol Međunarodne koalicije Steve Warren rekao je da su u gradu još uvijek nalazi hiljade, a možda i desetine hiljada civila. Gubljenje kontrole nad Ramadijem bio je najveći poraz iračke vlade od kada je islamska država zauzela sjeverne i zapadne dijelove zemlje, uključujući i drugi najveći grad u Iraku, Mosul, koji je u rukama terorističke organizacije od ljeta prošle godine. Bivši šef Jukosa Mihajl Hodorkovski stavljen je na međunarodnu potjernicu na osnovu optužnice za organizovanje ubistva, saopštio je danas sport parol Ruske istražne komisije Vladimir Markin. Komisija je početkom decembra podigla optužnicu protiv Hodorkovskog u njegovom osustvu. On je nekada predvodio sada ugašenu naftnu kompaniju Jukos. Zvaničnici istrage navode da je Hodorkovski dao instrukcije podređenim licima da ubiju Vladimira Petuhova, gradonačelnika Nefte Juganska. Hodorkovski, koji trenutno živi u Švicarskoj, odbacio je navode o umješanosti u ubijstvo Petuhova. On je rekao da je spreman da odgovori na svako pitanje u vezi sa ovim slučajem, ali samo pred švicarskim vlastima. Međunarodna organizacija Amnesty International optužila je Rusiju da je kasetnim i nenavođenim bombama gađala civilna područja u Siriji, kao i da je u ruskim zračnim napadima ubijeno najmanje 200 civila. Izvešta Amnesty International se fokusira na napade u provincijama Homs Idlib i Alep u periodu od 30. septembra, kada je Moskva zvanično počela zračnu kampanju u Siriji do kraja novembra. Organizacija Human Rights Watch je prošle sedmice saopštila da je kasetna municija korištena u najmanje 20 navrata od kada se Rusija uključila u sukobe u Siriji. Rusija uporno odbija takve optužbe. Lokalni stanovnici i opozicioni aktivisti u Siriji navode kako ne mogu znati da li takve napade izvode ruske snage ili sirijska vojska. Sud na Novom Zelandu gdje se trenutno nalazi osnivač servise za pohranjivanje podataka Mega Upload Kim.com koji je jedan od najtrženijih sajber bjegunaca odlučio je da on može biti izručen SAD-u. Američke vlasti su prije četiri godine blokirale internet servis za pohranjivanje podataka Mega Upload koji je osnovao Kim Dotcom. Od tada ga se sumnječi za kršanje autorskih prava, a američke vlasti su raspisale potjenicu za njim prenosi Independent. Umeđu vremenu je boravio u Australiji, trenutno je na Novom Zelandu, gdje je sud odlučio da Dotcom ipak može biti izručen SAD-u. Advokati Dotcoma su najavili žalbu na ovu odluku. To je još jedno izdanje vijesti BDC televizije. Hvala vam na pažnju.